Izuzetno sam zahvalna i počašćena biti dio projekta SysTeam. U dosadašnjem periodu smo prošli kroz edukaciju za pisanje i apliciranje na fondove Evropske unije, koja će zasigurno meni i mom timu pomoći u budućoj implementaciji projekta na području Evropske unije. Trenutno smo u fazi mentorske podrške, prelazeći svaki segment od samog razvoja poslovne ideje do financija, marketinga i ostalih pravnih aspekata. Od početka projekta do sada smo moj tim i ja već napravili izuzetan pomak, a po završetku projekta imat ćemo i priliku da budemo učesnici podim konferencije, gdje ćemo imati izvanrednu priliku da upoznamo i druge regionalne stručnjake, te da dobijemo njihove savjete i budemo dio neke veće zajednice.